Aktivnosti oko Muzeja genocida koji će djelovati u okviru Memorijalnog centra Srebrenica Potočari ušle su u završnu fazu današnjim potpisivanjem protokola između Memorijalnog centra i Turske agencije za koordinaciju i saradnju TIKE. 2020. počeli smo sa obnovom krova, počeli smo sa obnovom kompletne infrastrukture, počeli smo sa obnovom fasada, a na kraju smo prije 2 godine započeli rad na ono što će biti centralni dio ovog memorialnog centra, a to je muzej ovdje na 4300 kvadratnih metara, najveći takav na svijetu, sa narativom koji je naš. Suljagić se nada da bi muzej genocida mogao biti otvoren naredne godine. Nada da ovo bude centralni događaj ovdje u Potočarima 30. na 30. godišnjicu genocida počinjenog ovdje. Protokol koji ćemo danas potpisati odnosi se zapravo na finalni dio ovog projekta, dakle doslovno montiranje opreme i postavljanje narativa, postavljanje priče. Prostor muzeja je prostor odakle su muškarci izvođeni i ubijani i on će dijelom zadržati svoj autentični oblik. Postavka muzeja uključivaće pisane i video priče Srebreničana, njihov život prije genocida i događaje tokom i nakon genocida, pronađene lične predmete žrtava i do sada neobjavljeni videomaterijal nastao tokom istrage Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Mi ćemo nakon ovog potpisivanja brzo krenuti sa našim tenderskim procedurama i sigurni smo da će projekat biti završen u toku sljedeće godine onako kako je to i bila odluka našeg predsjednika uvaženog Recepa Tayyipa Erdoğana. Republika Turska je najveći pojedinačni donator memorialnog centra, a saradnja sa TIKE-om traje 5 godina. Muzej genocida, koji je rađen u 3 faze, prostiraće se na 5000 kvadratnih metara sa preko 4300 kvadratnih metara izložbenog prostora.